projekat iz IPA programa pogranične saradnje između Srbije i Mađarske pod nazivom Karakterizacija i dijagnostikovanje novih molekularnih tumorskih markera za individualizovano lečenje započet je prvim radnim sastankom održanim na Medicinskom fakultetu. Vodeća ustanova u okviru projekta je Centar za biološke istraživanje u okviru Mađarske akademije nauka sa sedištem u Segedinu, a partneri na projektu su Medicinski fakultet Univerziteta u Novom Sadu i Univerzitet u Segedinu. So the main goal of this project is to improve the personal tumor diagnosis. Glavni cilj ovog projekta je da poboljša dijagnostiku i lečenje tumora. Molekularni mehanizmi u tumorskim ćelijama predstavljaju novu oblast. Potrebni su nam novi metodi dijagnostifikovanja ove oblasti kako bi uticali na poboljšanje zdravlja pacijenata. S obzirom da je ovo polje koje se brzo razvija, značajna nam je saradnja sa vašom zemljom, jer različite laboratorije u različitim uslovima i iskustvima ujedinjene dolaze do novih rezultata i dostignuća. Jedan od glavnih ciljeva projekta je uspostavljanje multidisciplinarnog konzorcijuma koji bi bio specijalan posrednik, to jest veza između osnovnih istraživanja i kliničke prakse. U okviru projekta je uvijek predviđeno da se napravi nekoliko radnih sastanaka kako bismo uskladili naše aktivnosti, videli dokle smo došli, da li ima problema, kako da ih rešimo. Ovo je naš prvi sastanak. Danas ćemo imati predavače iz sve tri institucije koje su članovi ovoga projekta. Predavači su mladi istraživači, to je njihova šansa da pokažu šta su uradili i kako ćemo ići dalje. Sljedeći sastanak će biti verovatno u Segedinu i onda svakih na nekoliko meseci obnavljamo ove vrste susreta. I ja se nadam da će ovaj prvi sastanak biti uspešan i da je to u stvari šansa da sada razmenimo naša iskustva do sadašnja, vidimo gde su problemi, ima li dilema uopšte i kako da ih rešavamo dalje i da će naravno svaki ovakav sastanak obogaćuje nas novim znanjima i omogućava da mi našu saradnju proširimo, mada sa obe strane već postoji interes da se po završetku ovog projekta ova naša saradnja nastavi i produbi. Proteklih godina nije bilo efektivne saradnje između mađarskih i srpskih istraživača i lekara, a profesionalni kontakti u domenu istraživanja i razvoja su bili slabi i nedovoljni. Ovaj projekat ima za cilj da razbije ovakvu tendenciju i mogao bi obezbediti čvrstu početnu tačku za dalju saradnju. Svi projekti su naročito važni zato što u suštini omogućavaju pristup određenim fondovima kojima se finansiraju istraživanja. Projekti iz predpristupnih fondova Evropskoj uniji su u jednom svom aspektu i određeni za takozvane prekogranične saradnje. Ovaj projekat je deo te prekogranične saradnje između Mađarske i Srbije i praktično za Medicinski fakultet on ima višestruki značaj. Značaj mu je pre svega u mogućnosti da se jedno ozbiljnije istraživanje obavi i u našoj sredini i da bude finansirano sredstvima koja omogućavaju jedan širi angažman i u suštini daju nam veće mogućnosti. S druge strane, svi kontakti sa drugim institucijama, da li iz regiona ili bilo gde na nekom drugom mestu, vam donosi mogućnost da se određeni rezultati studija koji bi bili vezani za više ustanova, koji bi imali neki veći značaj, publikuju određenim publikacijama koje imaju u stručnom smislu svoj značaj tako što se nalaze na određenim listama vrednovanja tih časopisa i samim tim donose određene poene i samom fakultetu ili univerzitetu u Novom Sadu. Pa tako bi i objavljivanje nekih rezultata iz ovoga projekta moglo da pomogne i Medicinskom fakultetu i Univerzitetu u Novom Sadu da poboljša svoj takozvani ranking, odnosno svoje mesto na Šangajskoj listi univerziteta po kojoj se određuje značaj. Jedan od osnovnih kriterijuma je za postavljanje na tu listu jeste broj projekata koji se uradi i broj članaka koji su objavljeni iz takvih projekata.